Da uprkos pokušajima urušavanja njene stabilnosti, Republika Srpska servisira sve svoje obaveze, kaže danas predsjednik Republike Milorad Dodik, naglašavajući da se budžet puni očekivanom dinamikom. Naš rad se zasniva na činjenici da držimo privrednu aktivnost veoma dinamičnu. Ona se odvija u okviru porasta domaćeg proizvoda u ovom dijelu godine do sada od 2,9% i povećanim prihodima koji imamo u budžetu. Ovdje se dakle, radi o jednoj aktivnosti koju uporno vlada provodi gotovo svakodnevno. Mi imamo danas najveći broj ikada zaposlenih u Republici Srpskoj. Sve obaveze prema penzionerima, prema radnicima, u budžetskim potrošačima, socijalnim, boračkim, mi izvršavamo i obaveze u pogledu ovoga što se zove posticaj za poljoprivredu. Dodik je ponovio da Republika Srpska želi Dejtonsku, Bosnu i Hercegovinu i očuvanje svojih nadležnosti. Ako se nastavi sa kršenjem Dejtonskog sporazuma, rekao je Dodik, Republika Srpska će razmotriti mogućnost da vrati svoje nadležnosti kada procijeni da je to potrebno.